Na oraničnim poljima u Srbiji u toku su setveni radovi, a koji su u odnosu na optimalni agrotehnički rok u zakašnjenju zbog česte kiše. Taka slika je i u regionu Srema i na području opštine Šid, pa su ratari iskoristili i protekle praznične dane da obave setvene radove, a to nam potvrđuju ovi kadrovi. Ovogodišnja setva u Srbiji treba da se obavi na oko 2 miliona hektara, a polovina tih površina rezervisana je za kukuruz, dok će ostatak biti zasejan suncokretom, sojom i povrćem. Procena je da će setva u odnosu na prošlu godinu biti skuplja između 15% i 25% zbog skoka cena repromaterijala, a pre svega goriva, semena i mineralnih hraniva. Setva kasni zbog kiša i zbog toga su ratari i protekle praznične dane iskoristili da obave pripremu i zaseju planirane površine na svojim poljima, a tako je bilo i u Šidskoj opštini. Prema računu Agrarnog saveza Srbije, setva će koštati oko 153.000 dinara, odnosno oko 80.000 dinara kada se oduzmu troškovi arende, a koju je savez u računici naveo da košta 73.710 dinara po hektaru. Po stavkama ratara je oranje koštalo 9.310 dinara, priprema 2.920, rasturanje mineralnog đubriva 1.920, setva 2.920, prskanje 2.900, seme kukuruza 22.300, mineralno đubrivo MPK 32.500 dinara i zaštitna sredstva posle setve, a pre nicanja 5.800 dinara. Setva soje i suncokreta biće skuplja za oko 30%, ali koliko će ratarima trebati novca za setvu, ovih urarica znaće se na kraju samog završetka posla, najavljuju iz Agrarnog saveza Srbije. Uz napred rečeno, stručnjaci savjetuju našim ratarima da obave setvene radove i iskoriste svaki pogodan moment, uđu u svoja oranična polja i u ovom produženom optimalnom agrotehničkom roku do 10. maja.